Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 5. oktobar 2020. Predsjednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine i predsjednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor očekuje formiranje pokrajinske vlade do sredine oktobra i veruje da će to biti vlada kontinuiteta kako u političkom, tako i u pogledu ambicija i programa. Želeo bih da budemo u prilici da nastavimo ono što je započeto u prethodne 4 godine. Mislim da je prethodnu vladu karakterisao jedan posvećen, ciljno orijentisan planski rad, usmeren ka realizaciji različitih projekata i programa od lokalnih do kapitalnih. Mislim da se to pokazalo kao uspešan pristup, rekao je Pastor za politiku. Ugovor za izgradnju Fruškogorskog koridora od Novog Sada do Rume biće sutra potpisan sa kineskom kompanijom CRBC, najavila je potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović i dodala da će sledeće godine biti započeti radovi. Potpisivanju ugovora će, kako je najavila Mihajlović, prisustvovati i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Decenijama se govorilo o ovom koridoru, a mi smo završili pregovore. Do kraja godine završit ćemo projektno-tehničku dokumentaciju i sledeće godine započet ćemo radove, rekla je Mihajlović nakon obilaska gradilišta za izgradnju stanova za pripadnike snaga bezbednosti u tom gradu sa gradonačelnikom Novog Sada Milošem Vučevićem. Mihajlović je istakla da se trenutno izvode radovi na 250 km autoputeva, kao i da je u planu još toliko. Tribinama i debatama danas, 5. oktobra, obeleženo je 20 godina od demonstracija građana Srbije koje su dovele do odlaska sa vlasti predsednika Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića. Protesti u centru Beograda su tada organizovani pošto je izborna komisija osporila pobedu kandidata demokratske opozicije Srbije, DOS, Vojislava Koštunice, na izborima za predsednika Savezne Republike Jugoslavije održanim 24. septembra 2000. godine. Dečija nedelja se svakog oktobra realizuje u cilju poboljšanja položaja deteta u Srbiji. Ovogodišnja Dečija nedelja biće drugačija od svih prethodnih. U čitavoj Republici Srbiji biće obeležena od danas do 11. oktobra pod sloganom "Podeljena sreća dva puta je veća". Organizacioni pokrovitelj je humanitarna organizacija Dečije srce uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Svečano otvaranje Dečije nedelje bilo je u Palati Srbija, a svaki naredni dan biće posvećen jednoj temi. Već tradicionalno, Narodna biblioteka Dositej Obradović iz Stare Pazove Dečiju nedelju obeležit će druženjem sa predškolcima i prvacima, koji će tokom posete biblioteci dobiti članske karte. A raznovrsni programi povodom Dečije nedelje biće i u svim predškolskim i školskim ustanovama na teritoriji Staropazovačke opštine. Na 5. festivalu vojvođanskih manifestacija održanom u Roglju, juče se predstavilo preko 30 vojvođanskih manifestacija uz poštovanje mera i preporuka vlade Srbije. U fokusu održavanja ove manifestacije je da se na jednom mestu okupe organizatori tradicionalnih seoskih vojvođanskih manifestacija u cilju njihove promocije. Turistička organizacija opštine Stara Pazova dobitnik je zlatne plakete Roglja za promociju gastronomije Srema, odnosno manifestacije Gastro Srem. Gastro Srem je jedinstvena manifestacija na ovom prostoru koja kroz bogatu gastronomsku, kulturnu, turističku i edukativnu ponudu spaja tradicionalno i savremeno doba. Ova manifestacija na jednom mestu okuplja domaće proizvođače i goste iz Srbije i regiona koji se svojim proizvodima izdvajaju po kvalitetu, navodi se na zvaničnom sajtu Roglja. Povodom 90. godišnjice od rođenja Mire Brtka, u Staroj Pazovi je otkrivena spomen ploča na kući gde je ona stvarala i živela sa suprugom Draganom Kresojem i sinom Milošem Stefanom Kresojem, čija su imena takođe ovekovečena na ovoj ploči. Mira Brtka je bila svestrana umetnica, slikarka, vajarka, rediteljka, modna kreatorka. Njen suprug Dragan Kresoja je bio reditelj, a sin Stefan Miloš kamerman. Spomen ploču su otkrili Miroslav Benka, istaknuti umetnici
vlasnik i Jozef Klačik, akademski slikar i upravitelj fondacije Mira Brtka. Ova fondacija je osnovana sa ciljem da upozna i podsjeti javnost na značaj i stvaralaštvo ove velike umetnice. Osnivači fondacije, likovni kritičari, saradnici i prijatelji Mire Brtka odali su joj počast i na groblju, a zatim je u galeriji Centra za kulturu koja nosi njeno ime otvorena izložba radova iz jednog njenog opusa stvaralaštva. Od večeras na programu su nove filmske projekcije u Staroj Pazovi, fantastični nastavak animiranog muzičkog filmskog hita iz 2016. godine Trolovi, svetska turneja. Na repertoaru je od 18 časova danas i sutra, 5. i 6. oktobra, dakle, istim danima u terminu od 20 časova Centar za kulturu Stara Pazova prikazivaće hit porodičnu komediju sa Robertom De Nirom i Umom Turman, Rat sa dekom. Cena ulaznice je 250 dinara. Pre 13 godina Udruženje žena pri Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi počelo je sa organizovanjem second hand bazara odeće i obuće, kada je u novembru 2007. godine održan prvi jesenji bazar. Ovogodišnji prolećni bazar je zbog aktuelne epidemiološke situacije otkazan, a jesenji se realizuje tokom ove nedelje. Organizatori navode da će radno vreme bazara u prostorijama Starog parohijskog doma biti od ponedeljka do petka od 14 do 19 časova, s tim što će u četvrtak posetioci moći da kupuju produženo od 9 do 19. Elektrodistribucija najavljuje radove na elektromreži za 7. oktobar, dakle za sredu. U vremenu od 8.30 do 14 časova bez struje će ostati potrošači u Staroj Pazovi, u ulicama Jovana Popovića od Svetosavske do ulice Janka Kralja i u ulici Branka Radičevića od Zmajovine do ulice Pereninkovića. U 10. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu na stadionu u Belegišu omladinac iz Novih Banovaca je savladao Feniks 1995 sa 2-1. Jedinstvo je igralo nerešeno u duelu sa ekipom Kozare u Banatskom Novom Selu 2-2, dok je Dunav juče u Starim Banovcima izgubio od Borca iz Sakula 1-2. U 10. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu je Radnički u Novoj Pazovi izgubio od lidera na tabeli Slobode iz Donjeg Tovarnika sa 0-1, a Podunavac iz Belegiša je u Novom Sadu izvukao bod od RFK Novi Sad, jer je sa popularnim Kanarincima igrao nerešeno 1-1. Jadran je juče u Golubincima upisao prvu pobedu ove sezone i to protiv Jugovića iz Kaća sa 2-1, dok je Sremac iz Vojke ubedljivo poražen u Šajkašu od ekipe Borca sa 4-0. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca su u drugom kolu Košarkaške lige Srbije na gostovanju u Užicu izgubili od Slobode 91-70. Užičani su opravdali ulogu favorita i praktično trijumf najavili visokim vođstvom još od prve četvrtine, koje nisu ispuštali do kraja. Alasi naredne subote u Staroj Pazovi dočekuju ekipu Beograda. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i svežije vreme, mestimično s kišom i retkom pojavom pljuskova i grmljavine. Vetar slab i umeren, uglavnom zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 12 do 17, a dnevna od 22 do 25 stepeni. Bile su to vesti na programu Radio i Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.